Tokom ove i naredne godine PDT Kokostolac i uprava arheološkog parka Viminacijum započeće sa iskopavanjem više hiljada grobova nastalih u periodu 6. i 7. veka radi obezbeđivanja prostora za izgradnju novog bloka B3 u Kostolcu. Naime, prema preliminarnoj studiji koja prethodi iskopavanjima, na potezu gradnje nalazi se veliki broj rimskih grobova koje treba iskopati, preseliti i obezbediti na području parka. Naša je obaveza da celokupno područje na kome će se nalaziti budući blok B3, ali i objekti za sistem odsumporavanja termoelektrane Kostolac B istražimo. Nekropole i grobove otkopamo, preselimo i naravno oni će biti konzervirani u arheološkom parku Viminacijum, kaže Zoran Vuković, direktor Direkcije za unapređenje proizvodnje PDT Kokostolac. Procene su različite o broju, ali moguće je da se radi o više hiljada rimskih grobova. Od arheoloških radova koje treba da finansiramo, moram da kažem da nas čeka seljenje mamuta Vike iz Kopa Drmno u prostor paleontološkog parka, koji se seljenje mamuta i mi očekujemo da se do oktobra taj posao završi, kaže Zoran Vuković. U toku je preseljenje rimskih peći i njihova zaštita. Međutim, arheološki park Viminacijum je ovih dana bilo veliko gradilište, jer je na otkrivenom originalnom rimskom amfiteatru podignut amfiteatar za potrebe održavanja proslave 17. vekova Milanskog edikta. Za potrebe ovog izuzetnog ambijenta PDT Kokostolac obezbedilo je svu logističku, dalovod vode, električne energije i pristupnih puteva. Inače, delom je te objekte donirala i Elektroprivreda Srbije. U narednoj godini namera nam je zajedno sa upravom arheološkog parka da obezbedimo sistem grejanja i rashlađivanja postojećih objekata iz sistema odvodnjavanja putem toplotnih pumpi. Reč je o objektima nekropola, domusa, rimskih kupatila i termi i novoizgrađenog amfiteatra, kaže Vuković. Time ćemo obezbediti da arheološki park ima bolje uslove rada i leti i zimi. U osnovi, poslovi koji se planiraju u narednoj godini vezani su po prioritetima za napredovanje Kopa Drmno i za realizaciju investicija kod nas. Prošle godine su otkriveni skeleti mamuta na etaži 5. BTO sistema i morali smo da finansiramo preseljenje skeleta koji se nalaze i danas u sarkofazima i čekaju da se završe objekti paleontološkog parka kako bi bili zbrinuti i konzervirani. Nažalost, ekonomska kriza i uopšte finansijske teškoće diktiraju i ove radove i našu obavezu prema arheologiji, naglasio je Vuković.